Marinković. Vedran Đurđević tu. Dragan Ilinčić. Mara Lazić. Saša Maslić. Ko mi fali? Milan Simić. Blagoje Simić. Nikolina Škrbić. Ovde. Brano Gajić. Simo Radinović. Ovde. Velimir Andrić. Ovde. Anta Tutnjević. Đorđe Kerpić. Ovde. Milan Jelinčić. Ovde. Ljubiša Stanišić. Ovde. Krsta Vajkanović. Ruža Stanišić. Nedeljko Litrović. Ovde. Jovan Ilić. Hrvoje Šimović. Marijan Jović. Marijan Tunić. Sanja Dragičević. Mihajlo Tovirac. Prisutno je 21 odbornik od 25. Saša Maslić nije najavio svoje odsustvo. Tri odbornika, Krsta Bajkanović, Mara Lazić i Marijan Tunić, prema odluci Republičkog štaba za vanredne situacije o zabrani kretanja za osobe starije od 65 godina, ne mogu prisustvovati ovoj sjednici Skupštine, ali mi imamo kvorum za punovažno odlučivanje i za rad. Molim vas, pustite himnu. Poštovani odbornici, poštovani načelniče, članovi kabineta, predstavnici medija, otvaram prvu vanrednu sjednicu Skupštine opštine Šamac i za nju predlažem sledeći dnevni red. Pod 1. Prijedlog odluke o oslobađanju plaćanja zakupnine za korištenje poslovnih prostora u vlasništvu opštine Šamac. 2. Prijedlog odluke o oslobađanju obaveze plaćanja opštinske komunalne takse za zauzimanje javne površine. Tačka broj 3. Prijedlog zaključka u vezi sa subvencijom za održavanje postojećeg broja zaposlenih u privrednim subjektima kao mjera za oblažavanje negativnih posljedica izazvanih novim virusom korona. 4. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet centar, bivši kafe studio. I tačka broj 5. Prijedlog odluke o prodaji neposrednom pogodbom gradskog građevinskog zemljišta u svojini opštine Šamac radi oblikovanja kompletiranja parcele. Za ovaj dnevni red mi smo 27. aprila dobili saglasnost, to je odobrenje od Republičkog štaba za vanredne situacije. Naime, dobili smo odobrenje za održavanje sjednice koja se održava danas i sa ovakvim predloženim dnevnim redom. Tako da prijedloga za izmene i dopune ne može biti. Ko je za ovakav predloženi dnevni red? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržanih, konstatujemo da je usvojen dnevni red. Tačka broj 1. Prijedlog odluke o oslobađanju plaćanja zakupnine za korištenje poslovnih prostora u vlasništvu opštine Šamac. Molim načelnika opštine, gospodina Đurđu Milićevića, da da uvodnu riječ. Izvolite. Uvaženo radno predsjedništvo, predsjednice, članovi kabineta, odbornici, evo dozvolite da vas ja pozdravim na početku ove vanredne sjednice Skupštine opštine Šamac, za koju smo, kao što reče predsjednica, dobili saglasnost nadležnih organa od Republičkog štaba i Ministarstva uprave i lokalne samouprave i
s obzirom da ću vezano za prvu tačku dnevnog reda, samo prije nego što pređem na ovu prvu tačku, daću par uvodnih napomena. Dakle, sve tačke dnevnog reda danas vezane su što direktno, što indirektno za mjere koje treba da na nekakav način pripomognu, odnosno bar malo ublaže ekonomske posljedice krize prouzrokovane ovim koronavirusom u Republici Srpskoj, odnosno ovdje konkretno na području opštine Šamac. Ovdje su na dnevnom redu tri tačke koje se direktno tiču oslobađanja određenih obaveza prema privrednim subjektima na području opštine Šamac i dvije koje indirektno omogućuju da u uslovima zaista vrlo slabog priliva financijskih sredstava u budžet opštine Šamac obezbeđujemo određena financijska sredstva za normalno funkcionisanje opštine, imajući u vidu da u ovom momentu, možemo ja to volim uvijek reći, zahvaljujući, siguran sam, jednim dijelom i dobroj organizaciji, pravovremenoj intervenciji službi, ali uvijek hoću reći i faktoru sreće, u ovom momentu nas zaobilazi ovaj virus na području opštine Šamac, što ne znači da će to tako biti i do kraja, ali hoćemo da vjerujemo da hoće. Pored tih svih posljedica i problema, mi u momentu imamo i dva karantina na području opštine Šamac, značajna financijska sredstva i na ishranu tamo ljudi, na održavanje i funkcionisanje tih karantina, pored svih neophodnih dezinfekcijnih sredstava, iziskuju značajna financijska sredstva. U ovom momentu, bar za sada, nismo dobili određenu financijsku pomoć. Očekujem da će to u nekom narednom periodu biti s aspekta lokalnih zajednica, a da je s druge strane za negdje preko 40% manji priliv financijskih sredstava u budžet opštine Šamac samo u proteklih 30 dana. Imajući sve to u vidu, kažem, sve ove tačke dnevnog reda direktno su usmjerene što direktno, što indirektno na saniranje posljedica izazvane pojavom koronavirusa. Kad je riječ o prvoj tačci dnevnog reda, pred vama je odluka o oslobađanju plaćanja zakupnine za korištenje poslovnih prostora u vlasništvu opštine Šamac. Ovdje se definiše da svi subjekti koji su zakupu u objektima opštine Šamac oslobađaju plaćanje zakupa za period od 2 mjeseca, izuzev onih koji imaju grace period po pitanju rekonstrukcije i sanacije objekta. Imate jedan dio subjekata koji su ušli u određene poslovne objekte i imali su da saniraju taj objekat i oslobođeni su plaćanje zakupnine na godinu, dvije, evo konkretno i ova apoteka, ovamo kafić na 3-4 godine, koliko već i tako dalje. Oni nisu uključeni u ovaj dio jer već su oslobođeni plaćanja zakupnine. U pitanju je 7 privrednih subjekata koji na neki način ispunjavaju i njihove mjesečne zakupnine se kreću od jednog subjekta od 40 maraka i naravno možete dobiti svi na uvid to do onih poput Badera ili E-metala gdje je 700 maraka za E-metal ili Bader 1500 i tako dalje. Nakon upućivanja vam ovog materijala za današnju sjednicu Skupštine, ja sam u komunikaciji sa sekretarom Skupštine koja je bila u komunikaciji sa predsjednicima klubova odbornika političkih partija koji su ovdje u sastavu Skupštine. Mi nismo stavljali ovdje mjesec, mislili smo na mjesec mart i mislili smo na mjesec april. Nismo stavljali ta 2 mjeseca iz prostog razloga što nam je prilikom evidencije u računovodstvu i financijama to teško iz jednog prostog razloga što su ti ljudi dobili fakture, odnosno što je već zaračunat PDV, ako me razumijete, koji oni moraju na to platiti. Međutim, radi potpune transparentnosti, ja predlažem amandman na ovu ovdje, na ovu odluku, gdje ćemo u članu 3 dodati da se, dakle, član 3 glasi, ovlašćuje se načelnik opštine da nakon provedenog postupka po podnesenom zahtjevu i utvrđivanju osnovanosti zahtjeva od strane odjeljenja za privredne inspekcijske poslove, donese rješenje kojim se zakupac oslobađa obaveze plaćanja zakupnine za 2 mjeseca. Posle toga dodati, odnosno maj i juni 2020. godine, pa onda ide nastavak i navedeni ukupan iznos oslobađanja plaćanja zakupnine. Dakle, imamo samo dodatak da unesemo da to budu mjeseci maj i juni 2020. godine. To bi bio amandman. Odluka je potpuno jasna, obrazložio sam vam i o kojim subjektima je riječ na području opštine Šamac. A evo, kasnije ću se javiti ako ima nekih, i tu je i načelnik za privredu, i ako bude po pitanju drugih tačaka. Hvala. Hvala načelniku opštine. Otvaram diskusiju. Ima li prijavljenih za diskusiju? Ako nema prijavljenih za diskusiju, načelnik je sada spomenuo, ali mi imamo 2 amandmana na ovu odluku. Prvi amandman odnosi se na oslobađanje plaćanja administrativne takse za izdavanje ovog rješenja koji se tiče ove odluke. Ima li potrebe da ga pročitam? Ja mislim da ste ga svi dobili u materijalu.
Jel treba da čitam? Znači, prvo glasamo za amandman 1 koji se tiče, znači, člana 4 ove odluke, to je da se podnosioci zahtjeva oslobađaju obaveze plaćanja administrativne takse. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržani? 21 glas za, nema protiv, nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen prvi amandman. Amandman broj 2, ovaj što je predložio načelnik, da se, znači, precizira koji su to mjesec, da je to maj i jun 2020. godine. Ko je za amandman broj 2? Hvala. Protiv, uzdržani, sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen i amandman broj 2. Sada ćemo glasati za prijedlog odluke o oslobađanju plaćanja zakupnine za korištenje poslovnih prostora u vlasništvu opštine Šamac sa ova dva usvojena amandmana. Ko je za? Hvala. Protiv, uzdržani, sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojena odluka. Tačka broj 2 dnevnog reda. Prijedlog odluke o oslobađanju obavezi plaćanja opštinske komunalne takse za zauzimanje javne površine. Molim načelnicu Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove da da uvodnu riječ. Izvolite. Iskoristit ću priliku prvo da pozdravim sve prisutne. Pred nama se nalazi odluka o oslobađanju obaveza plaćanja opštinske komunalne takse za zauzimanje javne površine. S obzirom na novonastalu situaciju vezano za koronavirus, Odjeljenje za prostorno uređenje je nakon donesenih naredbi što Republičkog štaba za vanredne situacije, što Opštinskog štaba za vanredne situacije, kojima se reguliše rad određenih poslovnih subjekata, dalo prijedlog Opštinskom štabu za vanredne situacije da se određeni subjekti, odnosno poslovni subjekti kojima je naredbama zabranjen rad u prethodnom periodu, oslobode obaveze plaćanja opštinske komunalne takse za zauzimanje javne površine. S tim u vezi predloženo je da se oslobode takseni obveznici za postavljanje staklenih bašti ispred poslovnih prostora, zatim takseni obveznici za postavljanje izložbenih mjesta ispred poslovnih prostora i takseni obveznici za postavljanje kioska. U narednom periodu, nakon usvajanja ove odluke, ovom odlukom zadužuje se i Odjeljenje za privredu i inspekcijske poslove da na sajtu opštinske uprave, odnosno opštine Šamac, objavi spisak djelatnosti kojima je naredbama opštinskog i republičkog štaba za vanredne situacije zabranjen rad, a zatim su privredni subjekti bi bili obavezni da podnesu zahtjev za oslobađanje za 3 mjeseca u periodu 2020. godine. Tim u vezi, s obzirom da ovdje nije bilo navedeno, ja predlažem uz ovu odluku i amandman koji glasi da se dodaje novi član broj 4. Podnosioci zahtjeva iz člana 2 ove odluke oslobađaju se obaveze plaćanja administrativne takse za izdavanje rješenja. Član 4 da postane član 5, a član 5 da postane član 6. Hvala. Hvala načelnici odjeljenja. Otvaram diskusiju. Ima li prijavljeni za diskusiju? Ako nema, pristupćemo glasanju. Znači, prvo glasamo za predloženi amandman o oslobađanju plaćanja administrativne takse. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen amandman. Sada glasamo za prijedlog odluke o oslobađanju obaveze plaćanja opštinske komunalne takse za zauzimanje javne površine sa usvojenim amandmanom. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen prijedlog odluke. Tačka broj 3. Prijedlog zaključka u vezi sa subvencijom za održavanje postojećeg broja zaposlenih u privrednim subjektima kao mjera za ublažavanje negativnih posljedica izazvanih novim virusom korona. Molim načelnika opštine da da uvodnu riječ s obzirom da je on predlagač zaključka. Izvolite. Pa evo, kao što malo prije rekao, dakle, pred vama je još jedna odluka koja se tiče pokušaja, da tako kažem, ublažavanja veoma teške ekonomske situacije, pogotovo za privrednike koji nisu radili na području opštine Šamac. Vama je poznato da smo protekli 3 godine u budžetu u okviru odjeljenja za privredu i inspekcijske poslove imali budžetsku stavku u okviru subvencija koja se odnosila na podršku novom zapošljavanju i nabavku opreme kod privrednih subjekata koji dolaze na području opštine Šamac i na osnovu te stavke načelnik opštine je donio i pravilnik i oni podnose tokom godine zahtjeve. Ako zaposle 3 i više, odnosno 5 i više radnika ili ako nabavljaju određenu opremu, oni dobivaju subvencije.
formira se komisija, definiše iznose i tako dalje i onda im tokom godine to isplaćujemo. I evo, hvala Bogu, ostalo je nešto iz 2019. još što se mora narednih dana pokušati riješiti, ali svih ovih godina isplatili smo te pasce. Tokom 2020. godine, odnosno u budžetu za 2020. godinu, za taj iznos subvencija planirano je 70.000 konvertibilnih maraka u budžetu. Potpuno vam je jasno, evo tu je i načelnik za financije, da i bez obzira na ovo, mi obično imamo jedan rebalans budžeta tamo krajem godine, mi ćemo morati ići u prvi rebalans, vjerovatno u junu, možda i junu ili julu mjesecu prije, da ćemo na junskoj skupštini, ako sve bude bilo u redu, i sva ona sredstva koja smo planirali budžetom, a u ovom momentu nisu, da tako kažem, prioritetna usmjeriti u one oblasti koje su prioritetne. S tim u vezi, mi ovim zaključkom dodatno, kao skupština, odnosno vi kao skupština, dodatno zadužujete kabinet na evo naš prijedlog, da tokom rebalansa budžeta sredstva predviđena za nabavku nove opreme i novog zapošljavanja budu usmjerena najvećim dijelom u podršku održavanju postojećeg zaposlenja kod onih privrednih subjekata koji su pretrpjeli najveće posljedice od ovog virusa, odnosno koji nisu radili tokom ovih 45 dana ili već koliko. Na osnovu ovog zaključka vi ćete obavezati i odjeljenje za privredu i odjeljenje za financije da u rebalansu budžeta ta sredstva preusmjeri za podršku održavanja postojećeg broja zaposlenih u ovim oblastima koje nisu radile. Ja ću kao načelnik opštine donijeti pravilnik kojim ću definisati. Namjera nam je da najveći dio tih sredstava preusmjerimo za održavanje postojećeg nivoa zaposlenosti na način da bi privredni subjekti podnosili zahtjev opštini Šamac, u kojem bi, naravno, objavili bi javni poziv i tako dalje, poziv svim privrednim subjektima, i ti subjekti bi u dokaz Poreske uprave o broju zaposlenih u martu mjesecu po zaposlenom radniku koji su imali prijavljeni u martu mjesecu imali određenu svotu novca. Ja ne znam koliko je to sad, u ovom momentu je otprilike negdje 250 do 300 radnika direktno pogođeno tako što nije radilo u ovom prethodnom periodu. Ja očekujem da bar korisno i kad po 200 maraka po zaposlenom radniku koji je bio prijavljen u martu mjesecu omogućimo tim privrednim subjektima. I tako ta sredstva usmjerimo u održavanje, odnosno bar na neki način sanaciju ovog postojećeg stanja, a ne idemo u ovom pravcu podrške nabavci nove opreme i novom zapošljavanju. I u tom kontekstu, dakle, ovo je samo zaključak koji dodatno bi trebao i za koji bi trebalo da stane skupština. Mi bi već narednih dana išli u pravcu u okviru odjeljenja za privredu da donesemo pravilnik i da pozovemo ljude da u nekom periodu od 15 dana podnose zahtjeve za taj dio sredstava i dobije rješenje. Evo, hvala toliko. Hvala načelniku opštine. Otvaram diskusiju. Izvolite. Mirko Lukić, izvolite. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici, ja imam samo jednu primjedbu, pošto nisam amandman uložio kako to piše po poslovniku, samo da se u članu 1 u ovoj odluci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, šesti red, umjesto riječi traži od, treba da stoji riječ zadužuje načelnik opštine. Prihvata li predlagač? S obzirom da predlagač prihvata, nema potrebe da glasamo. Hvala uvaženom odborku Mirku Lukiću. Ima li još prijavljenih za diskusiju? Ako nema, pristupit ćemo glasanju. Ko je za prihvatanje prijedloga zaključka u vezi sa subvencijom za održavanje postojećeg broja zaposlenih sa ispravljenom ispravkom koju je predložio gospodin Mirko Lukić? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen prijedlog zaključka. Tačka broj 4. Prijedlog odluke o načinu i uslovima javne prodaje nepokretnosti u svojini opštine Šamac, lokalitet centar, bivši kafe studio. Molim načelnicu odjeljenja za urbanizam, gospođicu Vedranu Mihaljčić, da uvodno riječ. Prijedlog
Pred vama se nalazi odluka o načinu i uslovima javne prodaje i nepokretnosti u svojini opštine Šamac. Naime, radi se o poslovnom objektu lokalitet bivši studio u centru na trgu. Poslovni prostor je površine 121,89 metara kvadratnih i stubište površine 8,97 metara kvadratnih. Za ovaj poslovni prostor u prethodnom periodu opština Šamac je pokrenula proceduru upisivanja vlasništva s obzirom da na ovaj poslovni prostor nije bilo, odnosno niko nije raspolagao pravo vlasništva. U prethodnom periodu završen su sve te procedure i u mjesecu januaru pokrenuta je inicijativa za prodaju ovog poslovnog prostora od zainteresovanog lica. S tim u vezi odjeljenje je pripremilo odluku o prodaju, odnosno načinima i uslovima javne prodaje, s obzirom na stanje tog objekta koje vidite na fotografijama koje su priložene odbornicima svim. Radi se o uništenom krovu koji prijeti da ugrozi, odnosno da uništi lokal koji se nalazi ispod ovog poslovnog prostora, čiji vlasnik je treće lice. S tim u vezi pripremljena je znači ova odluka za vanrednu skupštinu. Početna cijena ovog poslovnog prostora je 39.000 konvertibilnih maraka i procenjena je u strani veštaka arhitektonsko-građevinske struke. Hvala. Hvala načelnici Odjeljenja za urbanizam. Vi ste dobili u prilogu i fotografije ovog objekta. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenih za diskusiju, pristupit ćemo glasanju. Ko je za prihvatanje prijedloga odluke o načinu uslovima javne prodaje nepokretnosti svojine opštine Šamac? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen prijedlog odluke. I tačka broj 5. Prijedlog odluke o prodaji neposrednom pogodbom gradskog građevinskog zemljišta u svojini opštine Šamac radi oblikovanja kompletiranja parcele. Izvolite, načelnice. Privredni subjekt Bela Mionix iz Brčkog u prethodnom periodu podnio je inicijativu za kupovinu neposrednom pogodbom gradskog građevinskog zemljišta s obzirom da na parceli koja je u vlasništvu Bela Mionixa to privredni subjekat je već dobio lokacijske uslove za izgradnju tržnog centra i autopraonice. A da bi završio proceduru građevinske dozvole, potrebno je da kompletira parcelu s obzirom da je potrebna i još dodatna površina parcele da bi se moglo završiti kompletna procedura oko građevinske dozvole. Ovo ću napomenuti da smo i na prethodnim skupštinama donosili odluke o prodaji dijelova zemljišta u ovom dijelu grada. Tako da je i ova parcela kao i prethodne procjene na vrednost od 30 maraka po metru kvadratnog i procjene na ovoj strane sudskog vještaka. Hvala načelnice. Otvaram diskusiju. Ima li prijavljen za diskusiju? Ako nema, pristupit ćemo glasanju. Ko je za prihvatanje prijedloga odluke o prodaji neposrednom pogodbom gradskog građevinskog zemljišta? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 21 glas za, nema protiv i nema uzdržani, konstatujemo da je usvojen prijedlog odluke. Hvala vam svima na konstruktivnosti. Zaključujem prvu vanrednu sjednicu Skupštine opštine Šamac. Hvala.